Broj 10110101 iz binarnog brojevnog sustava ćemo pretvoriti u dekadski. Iznad brojeva možemo napisati pozicije na kojem se oni nalaze. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pisat ćemo samo mjesta na koje se nalaze jedinice. 1 puta 2 na nultu plus 1 puta 2 na kvadrat plus 1 puta 2 na četvrtu plus 1 puta 2 na petu plus 1 puta 2 na sedmu. To je ukupno 181 u dekadskom brojevnom sustavu. Sada ćemo broj 181 u heksadekadskom brojevnom sustavu pretvoriti u dekadski brojevni sustav. Znači 0, 1, 2 imamo 1 puta 16 na nultu plus 8 puta 16 na prvu plus 1 puta 16 na kvadrat. To je ukupno 385 u dekadskom brojevnom sustavu. Sada ćemo broj 385 u sustavu s bazom 9 pretvoriti u dekadski brojevni sustav. Pet puta 9 na nultu plus 8 puta 9 na prvu plus 3 puta 9 na kvadrat. I to je ukupno 320 u dekadskom brojevnom sustavu. Sada ćemo broj 320 u brojevnom sustavu s bazom 5 pretvoriti u brojevni sustav s bazom 10. 0 puta 5 na prvu plus 2 puta 5 na prvu plus 3 puta 5 na kvadrat je jednako 85. Sada ćemo broj 85 u brojnom sustavu s bazom 29 pretvoriti u dekadski. 5 puta 29 na nultu plus 8 puta 29 na prvu je jednako 237 u dekadskom brojevnom sustavu. Sada ćemo 237 iz brojevnog sustava s bazom 18 pretvoriti u dekadski brojevni sustav. To je 7 puta 18 na nultu plus 3 puta 18 na prvu plus 2 puta 18 na kvadrat. Jednako je 709 u dekadskom brojevnom sustavu. Sada ćemo 709 iz brojevnog sustava s bazom 11 pretvoriti u dekadski. 9 puta 11 na nultu plus 7 puta 11 na kvadrat. Jednako je 856. Zatim ćemo 856 iz brojnog sustava s bazom 22 pretvoriti u dekadski.
6 puta 22 na nultu plus 5 puta 22 na prvu plus 8 puta 22 na kvadrat. To je ukupno 3988. 3988, bazi 32, pretvaramo u dekatski. 8 puta 32 na nultu, plus 8 puta 32 na prvu, plus 9 puta 32 na kvadrat, plus 3 puta 32 na treću. To je ukupno 107.784. Sada ćemo 107.784 iz baze 12 pretvoriti u dekatski. 4 puta 12 na nultu plus 8 puta 12 na prvu plus 7 puta 12 na kvadrat plus 7 puta 12 na treću plus 1 puta 12 na petu. Jednako je 262.036. Broj 692 iz dekatskog brojnog sustava ćemo prebaciti u sustav s bazom 7. 692 podijeljeno na 7 je 98. I ostatka 6. 98 podijeljeno na 7 je jednako 14 i ostatka 0. 14 podijeljeno na 7 je 2 i ostatka 0. 2 podijeljeno na 7 je 0 i ostatka 2. Konačno rješenje je 2006. Zatim ćemo 325 iz dekatskog u brojni sustav s bazom 7. 325 podijeljeno na 7 je 46 i ostatka 3. 46 podijeljeno na 7 je 6 i ostatka 4. 6 podijeljeno sa 7 je 0 i ostatka 6. Rješenje je 643. Zatim ćemo 3215 prebaciti u bazu 11. 3215 podijeljeno na 11 je 292 i ostatka 3. 292 podijeljeno na 11 je 26 i ostatka 6. 26 podijeljeno na 11 je 2
i ostatka. Četiri. 2 podijeljeno na 11 je 0, a ostatka 2. Rješenje je 2463. Zatim ćemo 3321,1234 iz dekadskog pretvoriti u brojni sustav s bazom 14. 3321 podijeljeno na 14 je 237. I ostatka 3. 237 podijeljeno na 14 je 16 i ostatka 13, što je D. 16 podijeljeno na 14 je 1 i ostatka 2. 1 podijeljeno na 14 je 0 i ostatak 1. 1, 2, D, 3. Sad ćemo 0,1234 pomnožiti sa 14. Dobijemo 1,7276. 0,7276, dalje množimo sa 14, dobijemo 10,1864, što je A,1864. Pišemo A. 0,1864 množimo sa 14. To je 2,609 i 0,6096 množimo sa 14. Dobijemo 8,5344. Dalje imamo 3751 iz baze 10 u bazu 8. 3751 dijelimo sa 8. Dobijemo 468 i ostatka 7. 468 podijeljeno na 8 je 58 i ostatka 4. 58 podijeljeno na 8 je 7 i ostatka 2. 7 podijeljeno na 8 je 0 i ostatka 7. 7, 2, 4, 7 je rješenje. 3, 9, 5, 1. Prebacujemo iz baze 10 u bazu 6. 3, 9, 5, 1. Dijelimo na 6. Dobijemo 6, 5, 8. I ostatka 3. 6, 5, 8 dijelimo na 6, to je 1, 0, 9 i ostatka 4. 1, 0, 9 dijelimo na 6 je 18 i ostatka 1. 18 dijelimo na 6, to je 3 i ostatka 0. I 3 dijelimo 6 je 0 i ostatka 3. Rješenje je 30.143.